Narandžasto upozorenje na visoke temperature u Republici Srpskoj, koje traje već nekoliko dana, ponovo je pokrenulo pitanje kada će doći do osvježenja, ali na koji način se pravilno zaštititi od sunca, uzimajući u obzir činjenicu da dosta ljudi nije u mogućnosti najtopliji period dana provesti u svome domu. Stručnjaci napominju da je najbitnije piti dovoljno tečnosti kako ne bi došlo do dehidratacije organizma. Savjetuje se unos do 3 litre vode dnevno, kao i konzumiranje ishrane bazirane na voću i povrću. Visoke temperature donose, mogu doneti mnoge i probleme našim, znači, građanima, bez obzira da li su oni zdravi ili boluju od nekih kroničnih bolesti. Što se tiče same zaštite, ja pretpostavljam da većina naših građana i zna mjere, međutim nije zgore ga malo ponoviti. Svakako izbjegavanje direktnom uticaju sunca, pogotovo u središnjem dijelu dana. Najviše se savjetuje nekretanje, znači vani, i boravak na otvorenom prostoru u periodu, znači, od 10 do 17 časova. Stanetićeva je naglasila da uticaj visokih temperatura dovodi do iscrpljenosti organizma i preznojavanja, ali i brojnih drugih problema, među kojima su i sunčanica i toplotni udar. Sunčanica znači direktno izlaganje glave uglavnom sunčevom zračenju i može izazvati glavobolje, vrtoglavice, nesvestice, kolaps, najčešće zbog pada krvnog pritiska, dok toplotni udar je značajno teži poremećaj koji dovodi do pregrijavanja cijelog organizma, dovodi do negativnog uticaja, znači na centra za termoregulaciju u, znači, našem centralnom nervnom sistemu. Građani Banja Luke kažu da im visoke temperature ne prijaju, ali da u situacijama kada moraju izaći vani u periodu kada skala pokazuje preko 30 stepeni, trude se da se štite od sunca i poštuju savjete doktora. Kako podnosite ove vrućine? U hladovni najbolje. U hladovni sa hladnom vodom. Evo neki savjet za sve naše građane. Naše, rano ujutru u šetnju i naveče posle 6-7 sati. Da. Nema prije izlaska. Nema, najbolje ne izlaziti i gotovo je. I držati se negde rijeka i šuma gde ima dosta kiseonika, ovako u gradovima je jako teško preživjeti to. Kako se štitite od ove temperature, da li utiče na zdravlje možda? Pa ide malo uhlad, malo izađem, ali tako, iz sobe u sobu i to. Malo tečno se popijati. Evo, upravo to može biti neki savjet svim našim građanima, je li tako? Da, pa jest, jest. Da se ne izlazi pod najvećim temperaturama, puno tečnosti. I odmaranje i dobro. Puno tečnosti izbjegavati od, ono, u onom periodu, onom od 12 do 4. Ja. Prema izvještaju Republičkog hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske, današnje temperature se kreću od 35 do 39 stepeni Celzijusovih. Očekuje se tropska noć, a sutrašnje temperature iznosit će od 30 do 36, a na jugu je oko 38 stepeni Celzijusovih. I za naredne dane prognozirane su visoke temperature.